U ovom periodu izuzetno je visoka koncentracija polena ambrozije u vazduhu. Ova biljka u našem narodu poznatija pod imenom fazanka je među najinvazivnijim korovima i najopasnijim alergenima. Sa njom se decenijama muče poljoprivrednici, ali i ostali građani, posebno oni koji pate od alergija. To je opasna biljka, samo što neko to ne shvata. Ja imam toga oko vikendi se, kad sam tu, ja uklanjam. Zbog velike količine vlage ovog ljeta ambrozija buja. Uništava se košenjem, čupanjem i hemijskim tretmanima. Građani su obavezni da je uklanjaju. Nadzor u gradskoj zoni vrši komunalna policija, a u ruralnom dijelu poljoprivredna inspekcija. Za one koji ne poštuju propise slijede kazne. Propisano je kazna za pravna lica od 5000 konvertibilnih maraka, za odgovorno lice u pravnom licu od 1500 konvertibilnih maraka i za fizička lica kazna od 700 konvertibilnih maraka. U ovom periodu kada ambrozija cvjeta, povećava se i broj pacijenata alergičnih na polen ovog korova. Alergijske reakcije mogu biti blaže, poput alergijskog rinitisa, i ozbiljnije kao što je alergijska astma. Treba izbjegavati boravak na polju u vrijeme kada je koncentracija ambrozije najveća u toku dana, a smatra se da je to između 10 i 16 sati, znači boraviti u zatvorenom prostoru, držati prozore zatvorene, raslađivati se ako je potrebno klima uređajima koje opet trebaju biti adekvatno čisti. Iz Prijedorske gradske uprave ovog ljeta nisu izdali ni jednu kaznu, već nekoliko naloga za uklanjanje ambrozije.